U organizaciji Instituta za transfuzije krvi Srbije i Crvenog krsta Golubac u prostorijama osnovne škole Branko Radičević u četvrtak 17. ovog meseca održat će se prva zimska redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Zbog smanjenih zaliha krvi, Institut za transfuziju krvi Srbije i Crveni krst Srbije uputili su apel svim građanima da se odazovu akcijama širom zemlje i dobrovoljno daju krv. S tim u vezi, Crveni krst Golubac poziva sve žitelje svoje opštine kojima zdravlje i godine dozvoljavaju da dobrovoljno daju krv. Rezerve krvi koje na ovoj akciji budu prikupljene biće korišćene za potrebe lečenja naših sugrađana i građana na klinikama i zdravstvenim ustanovama u Srbiji, kaže Dina Čučković, sekretar Crvenog krsta Golubac. Akcija dobrovoljnog davanja krvi u ovom gradu na Dunavu održat će se u vremenu od 9 do 14 sati.